Kao što rudar silazi u jamu, tako i Stevan Divjaković ulazi u predvorje Snao lepoti, rekao je za rad kompozitora Pero Zubac. Najviše gradsko priznanje dodeljeno je Divjakoviću za predan i posvećen vizionarski rad pretočen u kompozicije. Inicijativu da visoko gradsko priznanje dobije kompozitor Stevan Divjaković podnelo je Udruženje kompozitora Vojvodine uz podršku Srpskog narodnog pozorišta, Muzičke omladine Novog Sada, Vojvođanskog simfonijskog orkestra i Fondacije Novi Sad, Evropska prestonica kulture. Pristiglo je 11 prijava za kandidate za februarsku nagradu. Na sednici komisija je utvrdila da su svih 11 predloga uredni u skladu sa odlukom o februarskoj nagradi. Na toj sednici su takođe jednoglasno doneli odluku da predlože kao kandidata Skupštini grada Novog Sada i odbornicima za dodelu februarske nagrade Stevanu Divjakoviću, kompozitoru. Novčani deo nagrade iznosi 130.000 dinara. Za predlog je glasala većina odbornika. Završio je 79. Akademiju umetnosti u Novom Sadu. Magistrirao je na 1995. godine takođe u Novom Sadu. Bio je profesor i direktor muzičke škole Isidro Bajić, takođe upravnik Srpskog narodnog pozorišta, a takođe bio je i direktor i profesor na Visokoj školi za strukovne studije za obrazovanje vaspitača u Novom Sadu. Takođe, osnivač je Nomusa i bio je umetnički rukovodilac Vojvođanske filharmonije. Bio je član Upravnog odbora Muzeja savremene umetnosti Vojvodine, a takođe i predsednik žirija Dečijeg festivala Zlatno zvonce. Što se tiče njegovih nagrada, od mnogobrojnih nagrada, svakako najznačajnija koju je dobio 2019. godine, to je nagrada Petar Konjović, znači za njegovo životno delo, za muzičko stvaralaštvo i od nacionalnog značaja, i zbog toga njegovo ime svakako ostaje upisano u istoriju kulture čitave države, ujedno i grada Novog Sada. Februarsku nagradu Skupština grada dodeljuje građaninu za objedinjene napore koji su u duhu slobodarskih tradicija grada, negovanja međuljudske tolerancije i jedinstva svih njegovih građana za aktivnosti i dela koja afirmišu ime i tradiciju, slavu i renome grada Novog Sada. Dodeljuje se povodom Dana grada 1. februara, kada je 1748. godine Novi Sad proglašen slobodnim kraljevskim gradom.